Dobroveče, ja sam Ivana Milenković. Dobrodošli u još jedno izdanje Kulturnog dnevnika. Iz sadržaja večerašnje emisije izdvajamo. Na 20. jubilarnom Nišvilu, koji je večeras otvoren u Niškoj tvrđavi, oko 560 izvođača održaće 80 koncerata. Za vreme trajanja najvećeg domaćeg džez festivala posetioci će moći da uživaju u nekoliko pozorišnih predstava, projekcijama filmova, izložbama, promocijama i tribinama. Mao Tse-tung je nesumnjivo jedno od najpoznatijih lica savremene Kine, simbol i dobro poznat lik širom planete. Na koji način njegov lik utiče na svet estetike, istražuje izložba Andreja Vasiljevića u galeriji Ozon. U Veneciji je trenutno u toku 14. bijenale arhitekture koje će trajati do 23. novembra. Umetnički direktor ove manifestacije, čuveni arhitekta Rem Koolhaas, zemljama učesnicama zadao je temu osnove, koja se odnosi na evoluciju nacionalnih arhitektura u poslednjih 100 godina. U Kulturnom dnevniku predstavljamo poduhvat mladog autorskog tima iz naše zemlje. U Muzeju Vojvodine zatvara se izložba Bela Rusija, ruska emigracija u Vojvodini. Zamišljena da ukaže i podsjeti na prisustvo, trajanje i doprinos ruskih izbeglica između dva svetska rata na prostoru Vojvodine, izložba prikazuje doseljavanje ruskih izbeglica, život u međuratnoj Vojvodini, organizovanje ruskih institucija, ali i doprinos ruske emigracije nauci, kulturi i umetnosti. Nakon što se polako, ali neumoljivo kretala kroz orbitu superbogatih, kroz dizajn nameštaja, potom i vila, arhitektura Zahe Hadid izašla je van parametara svakodnevnog života i ušla u novu fazu kulturne dominacije. Džez je naziv super jahte, čiji dizajn potpisuje kreativni tim Zahe Hadid. 55. oktobarski salon biće održan od 20. septembra do 2. novembra 2014. godine u novoj zgradi Muzeja grada Beograda u Resavskoj ulici. Predstavit će radove oko 40 umetnika iz zemlje i inostranstva. Jedna od njih je i Dušica Dražić. Ovogodišnji koncept salona inspirisan je fenomenom društvenih mreža na internetu, ali također radovi će se baviti i temama poput pitanja istorijske amnezije, zatim opsednutošću sadašnjim trenutkom, ali i formom ličnog izražavanja. Na koji način vaš rad korespondira sa zadatom temom salona? Da li se smemo osloniti na umetničke institucije kada je reč o podršci ili treba tražiti i negovati neke alternativne mehanizme u tom smislu? U Beogradu je Beer Fest, a u Nišu Nišvil. Polako ispraćemo leto uz bogat muzički program. Budite sa nama i sutra. U ime ekipe koja je realizovala večerašnju emisiju želimo vam prijatno veče.